Humanitarna dečija predstava u organizaciji Dino kluba Zlatibor kao Seka Mrazica i Bata Mraz premijerno izvedena na pozornici Kulturnog centra Zlatibor. Predstava je prikazana kroz komediju, vodi publiku kroz avanture i anegdote Seka Mrazice i Bata Mraza kao i njihove družine sa Severnog pola. Ova predstava prilagođena je kako za najmlađe, tako i za celu porodicu, a za tekst i scenografiju zadužena je Slavica Marić. Od samog osnivanja Dino Park se bavi humanitarnim radom, imamo veliki akcenat kada je su humanitarne akcije u pitanju. Preko 100 humanitarnih akcija je organizovano tokom ovih 5 godina, ali svake godine mi također organizujemo niz manifestacija u parku, ali kruna svih tih manifestacija jeste pozorišna predstava. Ovo su članovi Dino kluba, deca koje od 6 do 12 godina vredno rade sa nama. Predstava se zove Kao Seka Mrazica i Bata Mraz. U predstavi je učestvovalo 16 učenika osnovne škole Dimitrije Tucovića Zlatibora iz Čajetine koji su članovi Dino kluba, a publici su se predstavili kroz veliku i malu grupu, ali i uloge Dobre Vile, Omiljenog Irvasa, Glasa razuma Bata Mraza i Seka Mrazice, stilistkinja najbolje drugarice Seka Mrazice, ali i majke, sestre i komšinice Bata Mraza. Ja sam komšinica Bata Mraza. A koja? Ja sam drugarica Seka Mrazice. A kako je biti drugarica Seka Mrazice? Super. Ja sam Vila. Dobro. A koji je tvoj zadatak? Moj zadatak je da pomažem, da govorim Seka Mrazici šta da rade, pomažem, da i tako. Ja sam glas razuma Bata Mraza. Ja sam majka od Bata Mraza. Ja sam Omiljen Irvas Bata Mraza. Ja sam najbolja drugarica Bata Mraza. Sva novčana sredstva koja budu prikupljena ovom predstavom namenjena su za nabavku novogodišnjih paketića dečijim bolnicama u Srbiji, deci koja biju svoju najtežu životnu bitku za junake našeg doba. Sljedeće mesto koje će posjetiti članovi Dino kluba Zlatibor sa predstavom Kao Seka Mrazica i Bata Mraz i Vrnjačka banja.